10 novinara iz regiona prešli su od 26. maja do 4. juna više od 3000 km kroz Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Makedoniju, kako bi saznali zašto je certifikacija opština sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi jedinstven regionalni projekat, zašto je potrebno ispuniti 12 kriterijuma i više od 80 podkriterijuma i šta lokalne samouprave koje su se prve uključile u projekat očekuju od certifikata. U vremenu kada je sve oštrija borba za svaku investiciju i kada gotovo sve lokalne samouprave imaju slične ponude u vidu davanja besplatnog zemljišta i finansijskih podsticaja, pokazalo se da im je potrebno nešto što će ih izdvojiti u odnosu na konkurenciju. Certifikat o povoljnom poslovnom okruženju ističe se kao pravo rešenje jer od opština gradi efikasan uhodan sistem. Sveobuhvatnost unapređenja koje je neophodno napraviti jeste ono što su opštine kroz koje smo prolazili isticale kao osnovnu prednost certifikacije u odnosu na mnoge projekte koji su do sada pokušavali da poprave njihov način rada. Certifikat je namenjen svima, i malim i velikim opštinama, i razvijenim i nerazvijenim, i onim na važnim putnim pravcima i onim koje to nisu. Postoji jasna razlika između takvih gradova i onih gradova koji nisu prošli takve procese. Tako da je vjerojatnost da će investitori doći puno veća za takve sredine. Kako Drezgić ističe, ono što je jako važno jeste da certifikat ne samo olakšava poslovanje na lokalu, već omogućava i viši životni standard građanima, koji u celom tom procesu od opštine dobijaju mogućnost da puno lakše ostvaruju usluge koje su im potrebne. Pokazalo se da je za investitora najbitnije da može da izračuna koliko će ga koštati poslovanje u opštini, da ima na raspolaganju sve potrebne baze podataka, kao i da ne gubi previše vremena na birokratiju. Samo certificiranje što se tiče grada Rijeke nas je uputilo da sistematiziramo i posložimo aktivnosti u funkciji investitora na njemu prepoznatljiv način. Tokom našeg putovanja posetili smo sve partnerske organizacije koje sprovode pilot fazu projekta i upoznali se sa 11 od 18 gradova i opština u procesu certifikacije. 3 su glavna motiva koje predstavnici lokalnih samouprava ističu kao razlog za uključivanje. Želja da dobiju međunarodno priznanje za sprovedene reforme, da nauče kako da bolje iskoriste resurse koje imaju, ali i da uvedu nešto što do sada nisu primenjivali. Certifikat o povoljnom poslovnom okruženju na nivou regiona značit će jedan zajednički standard kako opštinama da bi mogle da mere svoj učinak u odnosu na druge i razvijaju pozitivan takmičarski duh, tako i privrednicima da znaju šta mogu da očekuju od lokalne samouprave koja nosi to prestižno priznanje. Sagovornici koje smo posetili slažu se da su gradovi i opštine u jugoistočnoj Evropi mali po kapacitetima i veruju da će zajedničkom promocijom i nastupom kao region imati daleko veće šanse za kvalitetnije investicije. Prednosti tih opština koji prođu tu verifikaciju da se pozicioniraju konkurentno u regionu. Cilj je i da se što više opština, gradova uključi, kao što je to bio slučaj u Srbiji, tako da se nametne jedna konkurentnost između opština. To je velika stvar koja će nama pomoći u daljnjoj promociji Prijedora kao povoljne destinacije za ulaganja. U našem regionu ima puno opština koje misle da rade dobro, ima opština koje još spavaju, a ima i onih koje uočavaju da to što imaju ne koriste kako bi trebalo. Priznaju da ih je certifikacija prodrmala, dovela do promene svesti, pomogla da se bolje organizuju, pa i da slome otpor promenama. Nama je certifikacija ova, dakle cijeli NALED-ov proces došao u jako za nas povoljno vrijeme, gdje smo iskoristili i pomladili rad općinske uprave, isto tako doslovno pretresli rad cijele općinske uprave. Jedna od važnih ocena predstavnika opština bila je i ta da je upravo promocija jedan od segmenata koje su prilično zapostavljali. Na tom polju očekuju pomoć centralnih vlasti. Evo na neki način ovo je možda dobra prilika da se kaže da jedno naše obećanje da ćemo mi afirmirati ove općine koje dobiju zapravo certifikat za poslovno, za, da kažem, pozitivno poslovno okruženje. Zato što smatramo da način na koji i pristup na koji vi radite u ovom programu zaista onemogućava one koji ne zadovoljavaju da prođu. Dakle, vi imate poprilično stroge kriterije. Ocena investitora je da sve 4 zemlje učesnice u projektu imaju industrijsku aktivnost daleko ispod očekivanja. Pre svega je teško doći do zemljišta sa čistom dokumentacijom, a na taj problem se nadovezuje veoma statična administracija.
Sam sertifikat znači mnogo opštini koje se nalazi u grupi 4 po nerazvijenosti, u smislu toga da je sredila svoje dvorište, a samim tim sve procedure i funkcionisanje šta jedna lokalna samouprava treba pružiti građanima, privredi i kasnije i investitorima sa strane. Mi smo sertifikat dobili upravo 2011. godine i sam kraj 2011. godine, 2012. godina je godina kada je opština Ruma dobila nekoliko značajnih investitora, tako da taj sam sertifikat, a takođe i reklamu koju je NALED provodio na aerodromu mogu povezati sa dolaskom ovih investitora. Do sada u Srbiji je u ovaj program ušlo preko 1/3 lokalnih samouprava i zaista smo zadovoljni i odzivom opština i činjenicom da su one prepoznale na koji način ovaj program i ovaj alat može da im pomogne da se bolje opreme i da mogu mnogo efikasnije i kvalitetnije da odgovore na ono što od njih traži privreda i investitori. Ono što i dalje izostaje jeste konkretnija podrška države. Kriterijumi koji stoje pred lokalnim samoupravama na putu do certifikata zahtevaju od njih između ostalog da kreiraju konkretnu strategiju razvoja, formiraju odeljenje zaduženo za planiranje ekonomskog razvoja i vođenje investitora kroz ceo proces ulaganja, da uspostave jednošalterski sistem za izdavanje građevinskih dozvola, obezbede adekvatnu infrastrukturu i komunalne usluge. Takođe, jedan od važnih zahteva jeste povećanje transparentnosti u radu kroz obavezu objavljivanja svih dokumenata, odluka i cenovnika na web portalu lokalne samouprave. Bitan segment je elektronska uprava i uvođenje mogućnosti da u svakom trenutku možete da pratite gde se nalazi vaš predmet. Jednostavne i transparentne procedure čine certifikat važnim instrumentom u borbi protiv korupcije. Procedure jasno napisane, jasno se zna ko šta radi i ko šta treba da radi, tako da je i kontrola koju treba na kraju da napravi gradonačelnik veoma olakšana i lako može da se vidi gde je nastao problem. Iskustva privrede sa certifikovanim opštinama takođe su pozitivna. Obaveza formiranja privrednog saveta i uključivanja privrednika u planiranje razvoja opštine učinila je komunikaciju javnog i privatnog sektora na lokalu neuporedivo boljom. Priznaju i jedni i drugi. Privrednici sada imaju kome da se obrate i znaju da su bitni. Ovaj sertifikat dava cvrsta garancija bez razlika koji će bide jedni od period gradonačelnik na opština Veles i bez razlika koja će bide vlada koji je naredni od period, deka opština Veles je cvrsta, stabilna opština. Opštine koje smo obišli ističu da su značajno promenile način rada. Znaju da certifikacija ne podrazumeva da će investitori odmah pokucati na vrata, jer kako je zaključeno na jednom od sastanaka, dobijanja certifikata znači isto što i dobijanje vozačke dozvole. Da li ćete postati dobar vozač, zavisi posle samo od vas i načina na koji vozite. So realizacията на овој проект кој представува сертификација на општината за бизнис поволно обкружување и еден меѓународен печат за квалитет на нашата општина. Sve opštine koje smo posetili jedinice lokalne samouprave do sada, svi uglavnom pozitivno ocenjuju ovaj projekat, nezavisno što on kažu da je teško ispuniti te njihove kriterijume koje on zahteva, uglavnom bez razlike koliko su oni ispunili to ili nisu, znači nema leze.